Opština Ruma ove godine nastavlja sa ulaganjima u zdravstvene ustanove, pre svega u dom zdravlja, ali i seoske ambulante. U tom cilju povećana su sredstva za ovu namenu kroz rebalans budžeta, što su i potvrdili odbornici na posljednjem zasedanju lokalnog parlamenta. Što se tiče programa 12 zdravstvene zaštite, ukupno planirana sredstva iznose 72 miliona dinara. Ukupno povećanje u iznosu od 25 miliona dinara imamo za funkcionisanje doma zdravlja, za njihovo investiciono i kapitalno održavanje, kao za izradu projekta za izgradnju nove ambulantne stanice u Hrtkovcima. Ulaganje u zdravstvo jedan je od prioriteta aktuelne vlasti. Iako, podsjećaju, dom zdravlja ne spada u domen nadležnosti lokalne samouprave, ali prema rečima predsjednice opštine Ruma Aleksandra Ćirić, ipak veliki broj Rumljana tu dolazi kako bi rešio svoje zdravstvene probleme, te se smatra obavezom i opštine da pomogne radove ustanove. Samo bih najavila da ćemo u narednom periodu akcenat staviti pored infrastrukture, asfaltiranje ulice i puteva kako u gradu, tako i u seoskim mesnim sredinama, a na renoviranju doma zdravlja. Šefica je pomenula podatak da ćemo uložiti 72 miliona u dom zdravlja. Jeste da gradimo ambulantu u Hrtkovcima, ali sama zgrada doma zdravlja u Rumi je zaista u katastrofalnom stanju, potpuno devastirana. Mi ćemo ove godine krenuti u rekonstrukciju dečijeg odeljenja, pedijatrije, nastavljamo dalje. Ona je također podsjetila da je podrška za ulaganje u dom zdravlja stigla i od Ministarstva zdravlja preko državnog sekretara Aleksandra Stefoskog, koji je nedavno posjetio Rumu povodom puštanja u rad novog rengen aparata. Imali smo jedan radni sastanak, predsjednica opštine i direktorka doma zdravlja. Razmatrali smo šta je ono što bi građanima Rume u narednom periodu najznačajnije bilo, u šta bi trebala sredstva najznačajnije da se ulože. To će u narednom periodu prioritet biti zdravstvena zaštita dece i omladine kroz rekonstrukciju kompletnog, znači, odeljenja pedijatrije, kako za predškolsku, tako i za školsku decu. Kao što znate, u narednom periodu će biti prioritet formiranje i savjetovališta za mentalno zdravlje, za drugu vrstu savjetovanja prema mladima, prema adolescentima, tako da će sve to u okviru saradnje Ministarstva zdravlja sa lokalnim samoupravama dobiti još više na značaju. Predsjednica je na skupštini rekla i da je državni sekretar, osim podrške u novčanom smislu, najavio i pomoć u vidu nabavke novih sanitetskih vozila i pokretnih ultrazvučnih aparata, kako bi seoske ambulante lakše funkcionisale i kako bi se nivo zdravstvene zaštite podigao i u seoskim sredinama.